Par minuta da vas zamolim da odgovorite na pitanje iz našeg izbornog testa. Hoćete li biti jedina lista izborna koja će odgovoriti da na ovo pitanje? Da li Srbija treba da se pridruži sankcijama Zapada Rusiji? Da. Da li je priznanje nezavisnosti Kosova uslov za članstvo Srbije u Evropskoj uniji? Prema sadašnjim službenim stavova predsjednika Evropskoj unije jeste. Treba li Srbija da reši pitanje dijaloga sa Prištinom priznavanjem i saglasnošću da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama? Svi ključni politički aktori koji dolaze iz zapadne političke hemisfere govore o tome. Šta mislite o projektu Open Balkan? To sam videla da se pojavljivalo kod vaših političkih partnera, da niste raspoloženi za tu ideju. Jesmo za programe povezivanja, stvaranje zajedničkih tržišta, za rješavanje problema u regionalnom kontekstu, ali nismo za zloupotrebu i način da se dominira od strane pojedinih država spram drugih. Da li smatrate da se Srbija neprimereno meša u unutrašnja pitanja Crne Gore i Bosne i Hercegovine? Da. Da li Srbija treba da jača odnose sa NATO-om u cilju članstva? Srbija treba da je članica NATO saveza. Da li postoji opasnost ekonomske i političke zavisnosti Srbije od Kine? Vrlo moguće. Šta je budućnost Srbije, rudarstvo ili poljoprivreda? I poljoprivreda i rudarstvo, ali pridržavanjem strogih ekoloških standarda. Da li biste podržali inicijativu da se uvede moratorijum na kopanje litijuma i bora u Srbiji? Da. Da li Srbija treba da dobije nuklearnu elektranu? Ukoliko takve procjene ekonomske prije svega i kada su u pitanju standardi zaštite budu nalagali. Da li će posle promjene Ustava biti smanjen uticaj politike na pravosuđe? Volio bih da bude. Da li ste zadovoljni medijskom slikom u Srbiji? Da jesam, ne bi više od 40% građana imala negativno stavove spram Hrvata u Srbiji. Verujete li u zvanične podatke o broju preminulih od COVID-19 u Srbiji? Ne. Da li ste za obaveznu vakcinaciju, da pojasnim, ne samo protiv COVID-a, nego uopšte sa vraćanje na onaj set obaveznih vakcina koje se primaju u detinjstvu? Za to jesam, a za COVID nisam. Da li biste podržali inicijativu da svaki građanin Srbije, stariji od 65 godina, dobije socijalnu penziju? Da. Da li je direktna finansijska pomoć građanima u vremenima krize potreba ili politički marketing? Politički marketing. Treba li nastaviti subvencije stranim investitorima? Ne, nego domaćim poljoprivrednicima i gospodarstvenicima. Ćirilica ili latinica? Oba pisma sa vrlo jasnom razlikom kada su u pitanju korištenja. Da li biste glasali za zakon o istopolnim zajednicama? Ovisi o sadržaju. Hvala puno što ste govorili za Pravi ugao. Gospodin Tomislav Žigmanov ovde kao gost ispred koalicije Zajedno za Vojvodinu Vojvođani. Ostanite uz Pravi ugao, mi se vidimo ponovo u ponedeljak u 17.20 kada ulazimo u finiš ovih predizbornih razgovora. Ovde u studiju bit će predstavnici liste Srpske napredne stranke.